Tekvando klub Novi Grad Sarajevo osnovan je 2002. godine. Pod stručnim vodstvom trenera Harisa Husića i Belmira Berberovića, klub je za vrlo kratak period došao u sam vrh tekvandoa u državi i regiji. Na putu do vrha, treneri, takmičari i ostali članovi kluba uspjeli su izgraditi stabilan kolektiv, koji se može pohvaliti izuzetnim rezultatima, kako na takmičarskom, tako i na planu izgradnje ljudske ličnosti i karaktera. Promicanje ljudskih vrlina jedan su od primarnih ciljeva djelovanja kluba. Posebno je izražen rad s mladim ljudima. U klubu danas trenira skoro 200 članova, od 3 godine do seniorskog uzrasta, a organizuju se i rekreativni programi za odrasle. Klub posjeduje svoju profesionalnu tekvando dvoranu, smještenu na lokalitetu Dobrinje, koja pruža vrhunske uslove za trening. Pored tekvandoa, tu se održavaju i treninzi brazilske džujdžice, aikidoa, kung fua te raznih vrsta aerobika. Jedna od aktivnosti kluba koja se redovno izvodi, a koja ima za cilj učvršćivanje prijateljskih veza među članovima, jeste i posjeta prirodnim ljepotama naše zemlje, tokom kojih članovi redovno uživaju u planinarenju, raftingu, kampovanju i drugim rekreativnim aktivnostima. Takmičarska ekipa kluba broji oko 30 članova, a neki od njih su redovni članovi državne reprezentacije. Oni su na preko 200 takmičenja raznih nivoa, od državnih i internacionalnih turnira pa do evropskih i svjetskih prvenstava. Do sada osvojili više od 3.500 medalja i 300 pehara za ekipne uspjehe, što tekvando klub Novi Grad Sarajevo čini najuspješnijim tekvando kolektivom u Bosni i Hercegovini. Tekvando klub Novi Grad Sarajevo je u nekoliko navrata proglašen za najuspješniji klub u državi od strane Sportskog saveza i Olimpijskog komiteta Bosne i Hercegovine. Član kluba Nedžad Husić, višestruki prvak Bosne i Hercegovine i evropski vicešampion, na Olimpijskim igrama u Tokiju 2021. godine osvojio je 5. mjesto, čime je ostvario najbolji rezultat u historiji države na Olimpijskim igrama. Taj uspjeh je krunisan i izborom za najboljeg sportistu godine, dok je Haris Husić izabran za najuspješnijeg trenera u Bosni i Hercegovini.
Taekwondo klub Novi Grad Sarajevo sa svojim vrijednim trenerima i članovima ispisuje historiju bosansko-hercegovačkog sporta i ne namjerava stati na dosadašnjim rezultatima. Javnost u Bosni i Hercegovini ima nove favorite za najveće svjetske medalje i još jedan sport koji će pratiti na najvećim takmičenjima. Vođeni idejom da samo disciplina, trening i istrajnost vode do uspjeha, Taekwondo klub Novi Grad Sarajevo nastavlja svoj put ka ostvarenju najvećih rezultata, s ponosom čuvajući status najtrofejnijeg sportskog kolektiva u Bosni i Hercegovini.